ogorčen nakon brze prodaje karata, Novak Đoković je odlučio da na makar neki način izađe u susret ljubiteljima tenisa u Kraljevu. Iako nije praksa da treninzi u Davis Cupu budu otvoreni za publiku, Nole je pozvao sve zainteresovane da prisustvuju treninzima naše teniske reprezentacije, saopštili su iz Teniskog saveza Srbije. Današnji trening u hali sportova od 12 do 14 sati bio je otvoren za javnost kao i za sve ljubitelje ovog sporta, a meč prvog kola svetske grupe Davis Cupa između Srbije i Hrvatske igra se u Kraljevu od 6. do 8. marta.